Već pola godine Ekonomsko-socijalno vijeće nije održalo sastanak sa predstavnicima Saveza samostalnih sindikata Hercegovačko-neretvanskog kantona. Teško socijalno stanje u ovom kantonu, veliki broj nezaposlenih radnika koji rade na crno, poduzeća koja propadaju, postali su nebriga vlade kantona, smatraju sindikati. Ako u narednih 10 dana ne bude održan sastanak sindikata i Ekonomsko-socijalnog vijeća, predstavnici radnika traže ostavku premijera Denisa Lasića i resornog ministra Mladena Boškovića. 18.000 članova i 20 granskih sindikata u Hercegovačko-neretvanskom kantonu ogorčeni su nebrigom kantonalne vlade kada su u pitanju radnici i njihova prava. Ekonomsko-socijalno vijeće već pola godine nije održalo sastanak sa predstavnicima sindikata. Tražimo od predsjednika Ekonomsko-socijalnog vijeća koji je u ulozi predsjednika vlade za narednih 10 dana sazove sjednicu. U suprotnom sindikat raskida dijalog sa vijećem. Tražimo ostavku predsjednika vlade i resornog ministra, ministra za rad, socijalna pitanja i zdravstvo Bošković Mladen. Ukoliko se i to ne desi, za 30 dana zakazujemo protestni skup pred vladom ili parlamentom. Ne tiče se ovo samo sindikata, ovo se tiče svih građana ove države, ovog kantona, ovog grada. Plate su im smanjene više od 20%, norma povećana za 20%, školarina studentima za čak 30%. Sve to nije pomoglo uposlenicima Univerziteta Džemal Bjedić, kojeg je, kako tvrde, zaboravila vlada kantona. Takav jedan postupak prema univerzitetu gdje je zadnja plata podijeljena za avgust prošle godine. Ne može se nikad opravdati od strane, znači, jedne vlade kantona, koja, znači, je po ustavnim odredbama tako osnivač, jedan osnivač i treba da se brine o finansiranju univerziteta. Teško je u Željeznicama Federacije u Mostaru, gdje se ne poštuje dogovor federalne vlade i menadžmenta željeznica o zdravstvenom osiguranju. Jedino ovaj kanton, znači HNK, ne poštuje tu odluku, jer oko 800 zaposlenih ovdje na željeznicama u poslovnom području Mostar nema onaj uslugu ovjere zdravstvenih knjižica. Sindikati u kantonu poručuju, radnici traže svoja prava jer vremena za čekanje više nema.